Trenutna epidemiološka situacija na području Tuzlanskog kantona je povoljna. Već šesti dan nema osoba koje su pozitivne na koronavirus. U protekla 24 sata urađeno je 208 testova i svi su bili negativni. Tako da se broj osoba koje su pozitivne na koronavirus nije mijenjao i iznosi 84. Istakla je Maida Mulić, direktorica Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Na ukupan broj testiranih na području Tuzlanskog kantona od kada je krenula pandemija je 2382. U toku jučerašnjeg dana urađene su 228 testa, pri čemu su svi negativni. Na području Tuzlanskog kantona od momenta početka vršenja uzoraka ukupno je registrirano 84 pozitivne osobe, pri čemu trenutno sada imamo 58 aktivnih osoba. U toku ovog perioda kroz bolničko liječenje prošlo je 20 osoba koje smo otpustili, pri čemu je broj oporavljenih i otpuštenih iz kućne izolacije 3. Trenutno u kućnoj izolaciji brojimo 51 osobu kao mjera, znači, koja je izrečena i u tom momentu, znači, u ovom momentu nemamo promjena u odnosu na jučerašnji dan. Obzirom da se nalazimo u za sada povoljnoj epidemiološkoj situaciji, na koju je uglavnom djelovala samodisciplina građana, poželjno je da se građani ne opuštaju, odnosno da i dalje poštuju sve izdate mjere i odluke. Molim vas, pridržavajte se izrečenih mjera, ostanite kući. Nama predstoji period od još nekih, da kažem, 15 dana, obzirom da smo u ovakvoj situaciji kakvi jesmo, i nemojte misliti da je to samo govorimo reda radi svake naredne dvije sedmice, jer svaka epidemiološka epizoda da je taj period od narednih dvije sedmice kao inkubacioni period, da bismo mogli početi razmišljati i početi primjenjivati određene mjere, da kažemo, liberalizacije donešenih mjera. U interesu vašeg zdravlja, ali i zdravlja građanstva Tuzlanskog kantona, opet ponavljam, ostanite kući. Na kraju podsjetimo, na području Bosni i Hercegovine koronavirusom do sada je zaraženo više od 1270 osoba, a do sada je u Bosni i Hercegovini od koronavirusa oporavljeno 320 osoba.